prvo mjesto. Pobjednik za sveukupno predstavljanje na sajmu osvojilo je preduzeće... Dobar dan, ja sam Ivana Ričević, direktorka preduzeća za vježbu Honeybee. Mi smo preduzeće iz ekonomske škole Mirko Vešović iz Podgorice i ovo su naše prostorije. Učenici na ovim časovima se uče kako da pronalaze ideje za biznis, proceduru oko osnivanja i registracije preduzeća i cjelokupno poslovanje u firmi. Učenici su zaposleni u 5 sektora i to sekretarijat, marketing i PR, prodaja, nabavka i računovodstvo. Tokom školovanja učenici osnivaju i posluju u sopstvenom privrednom društvu, dajući mu ime i birajući djelatnost kojom će se baviti. Tokom tog vremena prolaze razne faze u poslovanju, pri čemu se postepeno upoznaju sa ključnim poslovima koji se rade u realnim kancelarijama. Uloga učenika se mijenja od pasivnog slušaoca, on postaje aktivan učesnik na času koji više časova u nizu provodi svoj radni dan. Učenici na radnim mjestima primaju mailove, rade na izradi novih kataloga, novih proizvoda, dogovaraju se oko novih marketinških poteza. Kako bi se učenici u potpunosti osposobili za buduće zanimanje, pojedinačna preduzeća za vježbu u kojima oni vježbaju se međusobno povezuju radi poslovne saradnje. Za potrebe poslovanja tih preduzeća otvoren je servis centar koji vrši funkciju koordinacije rada preduzeća za vježbu, obezbeđuje podršku kroz simulaciju eksternih partnera, institucija sa kojima preduzeće tokom svog poslovanja svakodnevno sarađuju, banka, privredni sud, fondovi osiguranja, poreska uprava, zavod za statistiku i špedicija, stvara uslove za usavršavanje nastavnika koji izvode nastavu. Preduzeće za vježbu sprovodi aktivnosti na uključivanju crnogorskih preduzeća za vježbu u asocijacije na evropskom i svjetskom nivou, preko koje se vrše transakcije koje učenici zaključe sa učenicima iz drugih škola, odnosno preduzeća za vježbu. Tu dolazi do izražaja znanje stečeno tokom rada u PZV-u kao i kreativnost i individualnost svakog zaposlenog. Neophodno je osmisliti štand, izraditi propagandni materijal, predstavljati isti kupcima i uvjeriti ih da je baš vaše preduzeće pravo i ono sa kim vridi poslovati. Ono što je najvažnije jeste da je ova reforma u obrazovanju značajan iskorak u stvaranju kvalitetne radne snage koja će doprinijeti formiranju konkurentnog nacionalnog tržišta. Učenici radeći zajedno, osim što stiču stručnu kompetenciju i savladavaju rad na računarima, razvijaju i osjećaj za timski rad, pomažu jedni drugima, donose odluke, razvijaju osjećaj odgovornosti. Ovakvim načinom obrazovanja učenici imaju mogućnost da usavrše vještine komunikacije i uče se poslovnom bontonu. Mjesto. Pobjednik za sveukupno predstavljanje na sajmu osvojilo je preduzeće. The first place for the overall representation at the fair is gained by... Nagrada je laptop. Osvojilo je preduzeće Honeybee iz Podgorice, Crna Gora. Ajmo veliki aplauz.